Bogojavljanje. Godina A. Iz Matejeva evanđelja. Kad se Isus rodio u Betlehemu judejskome u dane Heroda kralja, gle mudraci se s istoka pojaviše u Jeruzalemu raspitujući se: gdje je taj novorođeni kralj židovski? Vidjesmo gdje izlazi zvijezda njegova, pa mu se dođosmo pokloniti. Kada to doču kralj Herod, uznemiri se on i sav Jeruzalem s njime. Sazva sve glavare svećeničke i pismoznance narodne, pa ih ispitivaše gdje se Krist ima roditi. Oni mu odgovoriše: u Betlehemu judejskome, jer ovako piše prorok: a ti, Betleheme, zemljo Judina, nipošto nisi najmanji među kneževstvima Judinim, jer iz tebe će izaći vladalac koji će pasti narod moj, Izraela. Tada Herod potajno dozva mudrace i razazna od njih vrijeme kad se pojavila zvijezda. Zatim ih posla u Betlehem. Pođite, reče, i pomno se raspitajte za dijete. Kad ga nađete, javite mi da i ja pođem te mu se poklonim. Oni, saslušavši kralja, pođoše. I gle, zvijezda kojoj vidješe izlazak, iđaše pred njima sve dok ne stiže i zaustavi se povrh mjesta gdje bijaše dijete. Kad ugledaše zvijezdu, obradovaše se radošću veoma velikom. Uđu u kuću, ugledaju dijete s Marijom, majkom njegovom, padnu ničice i poklone mu se. Otvore zatim svoje blago i prinesu mu darove: zlato, tamjan i smirnu. Upućeni zatim usnu da se ne vraćaju Herodu, otiđoše drugim putem u svoju zemlju.